odlično odigrao protiv Latvije, ako se sjećate, Edin. Namesti jedan gol, slobodan udarac i to je prilika da Pape obavi tu izmenu. Sad ga je pitao četvrti sudija da li želi sad, rekao je Pape da, idemo na tu izmenu. Izlazi Salihović koji je dejstvovao po levoj strani. Dobro je Seo, natrčao si se. Seo je apsolvirao svoj 37. met za Zmajeve i dao mesto Višći. 69. minut. Pape ima još jednu izmenu. Slobodan udarac za nas, za Misimovića. Dobro je. Korner. Ovo je obećavalo. Ajmo i podrška sa tribina i vas pored malih ekrana na trgovima gde se već nalazite. Još ima nade za nas. Ajmo po drugi. Ajmo. Ermin Bičakčić. Ermine. 70. minut. Odmah po drugi. Odmah. 1-1. Idemo u Brazil. Ermin Bičakčić. Treći met za Zmajeve i prvi gol. Bravo Ermine, kućo. Ofrez. Višća, pazi. Bekarik. Bravo Edine. Neverovatno. Pa toliki naši napadači nisu dali gol. Bravo Ermine. Pa konačno posle kornera gol. Mamuha. Prilepio te za zid, Bičakčić. Dosta je bilo. Korner za Vajsa. Ajmo momci po drugi. Ajmo Bosanci, Hercegovci. Ajmo Zmajevi. Vratio nas adrenalin. Moral. Sad se viče Bosna. Ajmo Luliću. Hamšik. Škrtel. Kako je sada. Malo je lakše, ali još. Ajmo Edine. Konačno posle